Dobro večer, poštovani gledaoci. Fudbalska reprezentacija naše zemlje osvojila je Kirin Cup u Japanu. Izabranici selektora Paždarevića savladali su reprezentaciju domaćina rezultatom 2-1. Oba gola za našu selekciju postigao je Milan Đurić, koji je ujedno proglašen i najboljim igračem turnira. Evo fine šanse sada za Milan Đurić, Beograda! 1-1, bravo! Kako smo ekspresno odgovorili. Lopta je bila za Armina Hodžića, šutirao Prangacija, onda Đurić ponovo treći gol na ovom turniru. Fino Stevanović, Đurić, majstor je gol! Nevjerovatno! Četvrti pogodak Đurića na Kirin Cupu. Opširnije u sportskom dijelu dnevnika. Mehanizam koordinacije nije usaglašen. Potvrdili su to nakon sastanka državni i entitetski premijeri. Kažu kako su ušli u konačnu fazu i da je ostalo još nekoliko lakših pitanja koja bi trebala biti riješena naredne sedmice. Od sastanka do sastanka. Poruka ista. Napravljen je dodatni iskorak. Neriješena pitanja u mehanizmu koordinacije, istakao je državni premijer, svedena su na najmanji mogući broj. Simulirali smo način njegovog djelovanja kako bi otkrili da li će u bilo kom dijelu procesa doći do mogućnosti bilo kakvog zastoja. U ovome dijelu do sada pređenog teksta mehanizma otklonili smo takve zastoje. Naredne sedmice mehanizam će biti finaliziran, siguran je Zvizdić. Forma složenog sistema konačno je vidljiva, poručila je premijerka Republike Srpske. Podcrtava da se ne prave nove institucije ili administracija. Mi od postojeće strukture formiramo zajednička tijela ili formacije određene da bismo mogli da obezbijedimo veću prohodnost, bolje razumijevanje, koordinaciju, sinhronizaciju i konačno zajednički rad na određenim zajedničkim poslovima, jer su to zajednički poslovi za sve nivoje vlasti. Mislim da je ostalo praktično još jedno ili dva pitanja koja vjerujem da ćemo sljedeći put saopšti da smo ga usaglasili. BiH će biti spremna preuzeti obaveze na putu ka Evropskoj uniji nakon što mehanizam bude dogovoren, zaključila je Cvijanović. Evropska unija je za mehanizam koordinacije zainteresirana jer je u direktnoj vezi sa provedbom SSP-a. Važno je imati mehanizam koji će biti djelotvoran i transparentan. U ovom trenutku je ključno postići konsenzus po ovom pitanju. Naglasio je Vige Markirok. Narednog mjeseca Evropska unija želi razmatrati zahtjev za članstvo Bosne i Hercegovine. S obzirom da učesnici sastanka nisu dopustili da im se postave pitanja, ostalo je nepoznato koja su to pitanja ostavljena za narednu sedmicu. Državni entitetski premijeri razgovarali su i sa zamjenikom pomoćnika američkog državnog sekretara Hojtom Jijem i ambasadoricom u našoj zemlji Maureen Cormack. Zvizdić je upoznao američke zvaničnike sa aktualnom situacijom u našoj zemlji te naglasio značaj puta ka Evropskoj uniji i NATO. Bosna i Hercegovina je, kaže, uspjela održati stabilnost i ojačati regionalnu saradnju, a aktivacija mapa jedan je od ključnih prioriteta, jer znači unutrašnju i vanjsku stabilnost, kazao je Zvizdić. I je naglasio da su mnogi trendovi u Bosni i Hercegovini pozitivni i čestitao za ostvarene rezultate. Naglasio je da Sjedinjene Države čvrsto podržavaju želju i nastojanje da se Bosna i Hercegovina integrira u Evropsku uniju. A prije dvije sedmice završeni su pregovori o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju. Do kraja mjeseca očekuje se ratifikovanje dogovorenog, a nakon toga će zainteresovane strane i u Evropskoj uniji i u Bosni i Hercegovini moći da razmotre postignuti dogovor. Međutim, ne zna se šta je tačno dogovoreno. Nadležni ne žele da govore ni o tome šta smo dobili, ni šta smo u ovim pregovorima izgubili. U okviru pregovora o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju najveće pitanje je izvoz i uvoz poljoprivrednih proizvoda. Evropska unija je tražila da se preko 200 proizvodnih linija u Bosnu i Hercegovinu počne uvoziti bez carine. Protokol koji će biti parafiran, ja očekujem najdalje do kraja ovoga mjeseca, biti vrlo povoljan za Bosnu i Hercegovinu, da će omogućiti tom važnom sektoru, poljoprivrednom sektoru, da unutar jedne kvalitetne trogodišnje dinamike prihvati nove okolnosti uvoza i izvoza poljoprivrednih proizvoda, ali treba imati u vidu, i to će u konačnici pokazati sam protokol, da ćemo dobiti i povećanje određenih kvota za
izuzetno važne proizvode za Bosnu i Hercegovinu. Upravo uvoz proizvoda iz Evropske unije na naše tržište predstavlja problem, jer evropski poljoprivrednici imaju daleko veće subvencije što im omogućava formiranje niskih cijena, koje neće moći da prate naši poljoprivrednici, pa mnogi nisu optimistični kada je ovaj dogovor u pitanju. Ja, s druge strane, sam uzdržan u smislu jer sam tražio više, zaista. To je jedini razlog, daleko od toga da kažem da tu nema dobri stvari, dobri pomaka. Kako će to zaista u praksi izgledati, nismo mogli saznati. Šef pregovaračkog tima se nije javljao na telefon. Ja ne znam baš u potpunosti svaki detalj, ali uzdržan sam zato što kao predstavnik ovog ministarstva smatrao sam da treba da dobijemo maksimum i u tom smislu je, rekao bih, ta moja rezerva. Sporazum o stabilizaciji i pridruživanju je jedna od stvari koje se moraju potpisati na putu ka Evropskoj uniji. No sadržaj tog sporazuma zavisi od pregovaračkog tima, čija je dužnost bila da postigne što bolje uslove za Bosnu i Hercegovinu. Ono što sada potpišemo ispunjavaćemo od ulaska zemlje u Evropsku uniju, a ne postoje nikakve garancije da ćemo uskoro postati članica Unije. Bez dogovora o Mostaru, završen je sastanak lidera SDA, HDZ-a, Bosne i Hercegovine i SBB-a u Sarajevu. Istaknuto je kako je koalicija stabilna, te da stranačke delegacije u Mostaru sutra nastavljaju razgovore kako bi do kraja usaglasili stavove. Razgovor je bio ozbiljan i detaljan, naglasio je Radončić. Ipak, osnove neslaganja su između SDA i HDZ-a. Budimo realni, to su problemi koji traju 20 godina i mislim da su strahovi obostrani, ja ne bih govorio o detaljima. Postoji vrlo izražena volja kod HDZ-SDA, jer problem je u njihovom međusobnom povjerenju i nepovjerenju i naravno kod SBB-a da nađemo rješenje. Hoćemo li naći, znaćemo iduće sedmice. Zajednički princip je ispoštovati odluku Ustavnog suda, drugi zajednički princip da izbori budu 2.10. u Mostaru, da više ne igramo na tu igru, da nekom odgovara ovako stanje. Znači ovako stanje apsolutno nikom ne odgovara. Razgovori se nastavljaju sutra, ali na nivou lokalnih ogranaka stranaka, tako da se usaglašeno rješenje očekuje do kraja sedmice. Zadužili smo da naše stranačke delegacije u Mostaru narednih 2-3 dana probaju da usaglase svoja stajališta kako bi i nama bilo lakše. Ulazimo u neki foto finish s tim i možda ipak nešto riješi ovih dana na nivou Mostara. Mi smo im tu na dispoziciji. Stranački lideri, ako treba da odajemo u Mostar, ako se rješenje nagovijesti, ali danas neki poseban pomak nije napravljen. SDA želi da se prvo riješi pitanje statuta i to kroz općine, a da se nakon toga razgovara o izbornom zakonu. HDZ, sa druge strane, želi prvo riješiti izborni zakon. Riječ je tu o redu poteza, da li prvo riješiti ovo što sam kazao, statut u Mostaru, nadležnosti, to HDZ nije za takvu stvar. Ja mislim da treba taj korak napraviti, jer bili smo blizu jako. Treba, dakle, graditi na onome gdje smo se bili jako približili. S time otkloniti ovu bošnjačke bojazni i frustracije. Što je sporno onda, bošnjačke? Sporno je dodjela gradskog građevinskog zemljišta. Ne želimo da se to radi mimo volje Bošnjaka, tamo gdje su oni čine većinu Mostaru. To je neupitna stvar, s tim se slaže i HDZ, to je i evropski standard od lokalne samouprave. Ali nismo iznašli taj mehanizam. Mi smo to htjeli kroz par općina ili podjedinica u lokalnoj samoupravi. Procjena je da ima smisla nastaviti razgovore danas i sutra i da do četvrtka pokušamo vratiti jednu poruku u kojoj razini je to usuglašeno, kako bi se ideja svih je da se izbori Mostaru moraju održati 2.10. pa da pokušamo kroz izmjene izbornog zakona to napraviti u narednih par dana. Raspravljene su svi mogući modele u kojim smo do sad pričali. Evo, procjena je zajednička da ima smisla nastaviti sutra razgovor i pronaći to rješenje kako izabrati 35 vijećnika. Kod izbornog zakona je problem što ono što nudi HDZ ne rješava takozvanu centralnu zonu, što je takav broj tih zastupnika koji dolaze iz tih izbornih jedinica da bi HDZ definitivno imao sasvim sigurno kontrolno možda i 20 ljudi i tako dalje. Lideri HDZ-a i SDA imaju dijametralno suprotna očekivanja po pitanju održavanja izbora. Siguran sam da će biti 2.10. izbor u Mostaru. Evo, vi ste već rekli, ja sam nažalost mislim realniji tu od gospodina Čovića. Volio bi da on bude u pravu. Volio bi da se pokaže da je bio u pravu. Vidjet ćemo. Hoće li biti izbor ili neće? Pa evo, rekao sam da cijenim da neće.
Sličan scenario već smo gledali prije samo nekoliko mjeseci kada su pregovori oko Mostara propali. Nekoliko mjeseci je prošlo, ali pomaka u stavovima, uprkos upozoravanjima međunarodne zajednice, čini se, nema. Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine uz podršku Međunarodne organizacije za migracije povećalo je učinak u oblasti upravljanja migracijama. Danas je predstavljena strategija i akcijski plan do 2020. godine. Ovim dokumentom definisana je politika po najvišim međunarodnim i evropskim standardima. Bosna i Hercegovina dosadašnje pozitivne trendove upravljanja migracionim procesima i azilom želi staviti u funkciju evropskih i euroatlantskih integracija. Radi se o jednoj od strategija koja će pomoći da se u budućnosti bolje bavimo pitanjem migracija. Ova strategija ne bavi se temama izbjegličkih kriza ili izbjegličke krize poput ove koja je se dešavala u skorije vrijeme na ovoj balkanskoj ruti. Strategija određuje politike i uticaj migracija, rekao sam još jednom, na razne društvene oblasti. Dokumenti su plod zajedničkog rada svih institucija u Bosni i Hercegovini koje se bave pitanjima migracije i azila, a podršku su pružile i vlade Švicarske i Lihtenštajna. Ponosni smo jer je Bosna i Hercegovina dobila jednu zaista modernu strategiju koja zadovoljava sve međunarodne zahtjeve i koja će na koncu dovesti do toga da Bosna i Hercegovina na raspolaganje stavi sve potrebne kapacitete i sve potrebne alate. Provedba strategije u oblasti migracije i azila u praksi znači i uspostavu kvalitetnih kapaciteta u nadležnim institucijama. Čestitamo vašoj zemlji, jako ste dobar partner. Švicarska i Bosna i Hercegovina zaključile su partnerstvo u migracijama 2009. godine. Produženje strategije, nastavak je partnerstva. Ovo je korak više za vašu zemlju. Poručeno je da je ono što je Ministarstvo sigurnosti postiglo s ovim projektom u osiguravanju razvoja i provođenja strategije i akcionog plana za migracije jedan od najboljih primjera u regiji Zapadnog Balkana. Gost dnevnika bit će šef misije IOM-a u Bosni i Hercegovini, Gianluca Rocco. Zvanja stečena univerzitetskim obrazovanjem trebaju biti usaglašena i ujednačena na prostoru cijele zemlje. Predstavnici obrazovnih institucija slažu se o tome, ali ne i o načinu kako to uraditi. Jednim državnim ili s više entitetskih i kantonalnih zakona. Da bismo imali ujednačen pristup i da bismo izbjegli nejednak tretman stečenih kvalifikacija, potreban je dogovor 13 obrazovnih ministarstava u Bosni i Hercegovini, ali i glas akademske zajednice. Sigurno da se treba raditi na otvaranju jednog dijaloga između obrazovnih vlasti i akademske zajednice da bi se pronašao, da kažem, prihvatljiv model za obje strane, odnosno i za cijelu Bosnu i Hercegovinu u cijelosti. U Republici Srpskoj ova oblast je uređena zakonom o zvanjima koja se stiče završetkom visokog obrazovanja. Ministar donosi pravilnik o listi zvanja koja se stiču obrazovanjem u Republici Srpskoj. Sad ja ne znam da li će to uređivati država, to je političko pitanje, ili će uređivati entiteti, pošto je i Ustavom Bosne i Hercegovine i Republike Srpske propisano da je za obrazovanje nadležno ministarstvo prosvete. Mi imamo i zaključak skupštine po kome smo mi obavezni da donesemo kvalifikacioni okvir. Sigurno je da postoji niz rješenja kako u regionu, tako i šire, koja bi mogla se uzeti kao primjer od, recimo, automatske ekvivalencije, ovo što predlaže kanton Sarajevo, do ekvivalencije koja bi se radila na samim visokoškolskim institucijama u zavisnosti, dakle, od studijskog programa, predmeta koje je student slušao tokom svog studiranja, do toga da li je imao diplomski rad i slično. Ja se slažem da u Evropi trebaju zvanja da budu izjednačene. Školske ustanove u evropskom prostoru visokog obrazovanja i zbog zapošljavanja naših diplomaca na tržištu rada u Evropi. U susjednoj Hrvatskoj izvršena je apsolutna ekvivalencija. U Srbiji je rješeno izjednačavanjem statusa i zaštiti stečenih prava, a zvanje mastera ne spada u stečeno pravo. Također, garantuje se zaštita prava diplomiranih i to u pogledu statusa zapošljavanja radnog odnosa i polaganja stručnog ispita. Okvirni zakon o obrazovanju na nivou Bosne i Hercegovine ne priznaje ekvivalente. Pravilnik podrazumijeva odluku o sticanju zvanja i donošenju titula. Španska istraživačka grupa Cybermetrics Lab, koja pripada najvećem javnom istraživačkom tijelu Španije, obavila je rangiranje naučnika iz bosansko-hercegovačkih institucija prema podacima sa njihovih javnih profila sadržanih u Google Scholaru. Od 194 istraživača, čiji je H-indeks veći ili jednak broju 5, odnosno autori koji su ili koautori najmanje 5 radova, koji su najmanje 5 puta citirani,
150 istraživača je sa Univerziteta u Sarajevu. Najcitiraniji su univerzitetski profesori i doktori tehničkih nauka iz oblasti termodinamike i mehanike fluida Kemal Hanjalić, zatim Dejan Milošević, Emin Sofić i Abdul Memon. Zatim slijede profesor Muriz Čičić, profesor i glumac Admir Glamočak, profesor Damir Marjanović, dekan Ekonomskog fakulteta u Sarajevu Kemal Kozarić te direktorica Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu Sebija Izetbegović. Sarajevski policajci uz asistenciju službenika Porezne uprave Federacije jutros su počeli pretres prostorija hotela Holiday u Sarajevu. Pretres je naredilo kantonalno tužilaštvo radi pronalaska i izuzimanja poslovne dokumentacije koja se odnosi na postupak privatizacije kao i na samo poslovanje hotela od okončanja privatizacije do stečajnog postupka. HDZ Hrvatske pokreće postupak opoziva premijera Tihomira Oreškovića. Potvrdio je to šef HDZ-a i prvi potpredsjednik vlade Tomislav Karamarko na vanrednoj konferenciji za novinare. Nakon obraćanja Karamarka oglasio se i lider SDP-a Zoran Milanović. Zatražio je što hitnije raspisivanje vanrednih izbora jer je to, kako je rekao, jedina realna, razumna i racionalna odluka. Karamarko je rekao kako je vlada disfunkcionalna te da u HDZ-u smatraju da i njihov plan kao najveće parlamentarne stranke koja, kako je rekao, nosi ovu vladu, treba biti implementiran u ono što treba raditi. Karamarko je potvrdio da je glavni tajnik HDZ-a Domagoj Ivan Milošević razgovarao sa premijerom Oreškovićem, ali nije želio iznositi detalje razgovora. Zagrebački gradonačelnik Milan Bandić istakao je kako je on uvijek za kvalitetno i odgovorno preslaganje sa stabilnim i odgovornim partnerima, ali ako toga nema, onda slijede izbori i dodao kako očekuje poteze HDZ-a i Mosta, pa će zatim vidjeti šta će njegova stranka poduzeti. Želimo s ovim šokom izazvati nešto pozitivno, a to je da se svi trgnemo ili da se trgnu, oni koji se trebaju trgnuti, da se pokrenu i da shvate da su interesi naše države i našeg naroda veći od osobnih interesa i stranačkih interesa. I važni, definitivno i važni. Ljudi odgovorni za funkcioniranje Hrvatske neka poduzmu odgovoran potez. Znaju točno šta treba činiti. Povijest će im suditi ukoliko se u ovih 10 dana nešto kvalitetno ne dogodi. Predsjednik najveće hrvatske opozicione stranke SDP-a i bivši premijer Zoran Milanović pozvao je na raspuštanje sabora u najkraćem roku, još prije ljeta i da se na izbore ide sredinom jula. Iako se iz SDP-a neslužbeno doznalo kako ta stranka namjerava podržati prijedlog opoziva premijera Tihomira Oreškovića, koji je najavio HDZ, Milanović je izjavio kako će o tome još razgovarati, te da odluku možda neće donijeti ni idućih nekoliko dana. Poruka je da trebamo ići na izbore što prije. Spomenuo sam prije 2 dana 9. mjesec, to je krajnji od krajnjih rokova, s time što ni sam nisam u stanju u tom slučaju objasniti ni sebi ni građanima što bi se to i zašto bi se čekalo do 9. mjeseca, jer mi vladu i vlast nemamo. Dakle, to govorimo već nekoliko mjeseci, to je danas potpuno očito. Mi smo zemlja bez vlasti, zato bi jedina odgovorna, razumna, dobronamjerna poruka inicijativa u ovom trenutku trebala ići za time da se Sabor raspusti što prije. Uputili se u proceduru prijedlog opoziva premijera, Sabor bi ga na dnevni red mogao staviti u srijedu, za kada je sazvan nastavak tekuće plenarne sjednice. Vlada će potom imati 8 dana da se očituje o tom prijedlogu. Ne učini li to, Sabor će 9. dan, dakle najranije u petak 17. juna, o njemu moći raspravljati i glasati. U jutrošnjem napadu u centru Istanbula ubijeno je 7 policajaca i 4 civila, a 36 osoba je ranjeno. 3 policajca su u kritičnom stanju. Meta bombe na daljinsko upravljanje bio je policijski autobus. Napad se dogodio nedaleko od glavnih turističkih atrakcija i u vrijeme velike posjećenosti Grand Bazara. 4 osumnjičene osobe su već uhapšene. Napad se dogodio u centralnoj istambulskoj oblasti u jutarnjim satima u vrijeme najveće gužve i to u blizini historijske četvrti grada. Kako su ranije javili turski mediji, meta napada bio je autobus sa policajcima. Policija je nakon eksplozije blokirala okolne ulice, a pristup mjestu napada dozvoljen je samo policiji i ekipama hitne pomoći. Napad je izveden uz pomoć automobila napunjenog eksplozivom. Uslijed napada poginulo je 7 policajaca i 4 civila. Također, ranjeno je 36 osoba, među kojima 3 teže. Odlučno i bez oklijevanja ćemo nastaviti našu borbu protiv terorizma, izjavio je turski predsjednik. Obišao je danas bolnicu u Istanbulu gdje je posjetio ranjene u jutrošnjem terorističkom napadu.
Ono što želim otvoreno kazati je kada su u pitanju terorističke organizacije i napadi, bez pravljenja razlike između civila i policije ili civila i vojske, poginuli i stradali su prije svega ljudi i teroristi su ovo napravili ljudima. U tom smislu ovakve aktivnosti neće biti oproštene niti tolerisane. Mi ćemo odlučno i ustrajno do kraja nastaviti našu borbu protiv terorista. Za sada niko nije preuzeo odgovornost za napad. Visoka predstavnica Evropske unije Federica Mogherini uputila je poruku podrške Turskoj nakon jutrašnjeg terorističkog napada. Francuska državna željeznička kompanija ponudila je sindikatima dogovor o radnom vremenu kako bi ubijedila mašinovođe da se vrate na posao. Navode kako je uprava ponudila maksimum kako bi se izašlo u susret zahtjevima sindikata. Štrajk radnika željeznice počeo je prije 7 dana zbog najavljenih reformi zakona o radu. A više stotina sudija, advokata i sudskih službenika okupilo se jutros u glavnom sudu u Briselu, negodujući zbog najavljenog smanjenja budžeta za pravosudni sistem. Ovim žele i da skrenu pažnju vlastima na probleme neadekvatnog sudskog osoblja, loših uslova u zgradama suda i zastarjele opreme koju koriste. Hillary Clinton dostigla je broj delegata potrebnih da utvrdi nominaciju demokratske stranke, čime joj se otvaraju vrata da postane prva žena predsjednički kandidat u Sjedinjenim državama. Bivša američka državna sekretarka dobila je obećanje dodatnog broja takozvanih superdelegata, čime se broj delegata iz demokratske stranke povećao na 2384, što je za jednog delegata više od brojke koja osigurava nominaciju. Portparol kampanje njenog stranačkog protukandidata Bernija Sandersa rekao je da su agencija AP i stanica NBC pogriješile objavljivanjem ove informacije te da treba sačekati veliku konvenciju demokratske stranke u julu mjesecu. Predstavnici Komisije za očuvanje nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine predstavili su u Sarajevu projekt Preventivna konzervacija zbirki Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine. Sredstva za ovaj projekat donirao je specijalni fond američkih ambasadora za očuvanje kulturnog nasljeđa u iznosu od 1.070.000 maraka. Komisija implementator projekta, glavni mu je cilj podrška obnovi Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine kroz restauraciju i preventivnu konzervaciju da bi se spriječilo, zaustavilo ili usporilo propadanje muzejske građe uvođenjem visokih standarda zaštite i stvaranje optimalnih uvjeta za njeno čuvanje. Aktivnosti će biti realizirane u fazama tokom 3 godine. Kolekcije koje čuva Zemaljski muzej su svjedočanstvo naše memorije i kulturnog identiteta svih naroda na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine od prahistorije. Šefica Ureda za odnose s javnošću Američke ambasade u Bosni i Hercegovini istaknula je da je očuvanje spomenika veoma važno za očuvanje kulturne historije u cijeloj Bosni i Hercegovini, te da je u tom kontekstu podrška ambasade SAD-a radu komisije stalna tokom saradnje u proteklih 10 godina. Održivost kulturnog nasljeđa zavisi od pomoći javnog sektora, kao i volontera koji vjeruju u vrijednost kulturnog nasljeđa za naš individualni i kolektivni opstanak. U ambasadi ostajemo istrajni u pomaganju ovakvih i sličnih projekata. Iz Zemaljskog muzeja kažu da je ovo veliki korak za muzej i najveća financijska podrška koju je ova institucija dobila. Milion, malo više od miliona maraka je ogroman novac. I vjerujte, to predstavlja 30. neki dio onog novca koji je neophodno da se obezbijedi za muzej trenutno, za samo građevinske radove. Sve provedene projektne aktivnosti poboljšat će prezentaciju i sigurnost muzejskih zbirki u svim paviljonima Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine. Zgrada Bor banke u Sarajevu, koja je nakon agresije na Bosnu i Hercegovinu restaurirana prije 10 godina, dobila je prijeratni izgled. Skulpture koje su na krovu zgrade stajale prije rata restaurirao je akademski skulptor Enes Sivac i danas su vraćene na svoje mjesto. Sam simbol je u stvari inspiracija od praistorije, inspiracija žene, plodnosti, mudrosti i bogatstva. Sama rekonstrukcija je trajala skoro godinu dana, s tim da nismo imali dovoljno fotografija i informacija kako je to izgledalo, tako da smo na osnovu nekih drugih skulptura i na osnovu drugih
autora pokušali da napravimo, odnosno rekonstruišemo ove skulpture. Udruženje komercijalnih televizija u Bosni i Hercegovini usaglasilo je stavove uoči razgovora sa predstavnicima Ministarstva prometa i komunikacije, Vijeću ministara i Regulatorne agencije za komunikacije. Dinamika procesa digitalizacije televizijskog emitovanja u našoj zemlji i uslovi koji će važiti za komercijalne televizijske stanice u ovom procesu od vitalne su važnosti za sve komercijalne televizije u Bosni i Hercegovini. U razgovorima sa predstavnicima vlasti udruženje će pokrenuti pitanje penetracije kablovskih i mrežnih operatera u Bosnu i Hercegovinu te jednakog tretmana televizijskih stanica u ponudi kabl i mrežnih operatera. Razgovarano je i o pitanjima prekograničnih marketinških poruka koje nanose štetu tržištu Bosne i Hercegovine te je izražena potreba da se donesu odgovarajuća zakonska rješenja koja bi regulisala ovu oblast. Gost dnevnika je Gianluca Rocco, direktor međunarodne, odnosno šef misije Međunarodne organizacije za migracije u Bosni i Hercegovini. Gospodine Rocco, dobro večer i dobrodošli. Koji su najveći izazovi za Bosnu i Hercegovinu u oblasti migracije? Najveći izazov je sigurno još više onoga što smo vidjeli da se dešavalo prošli mjeseci. Veliki priliv izbjeglica koje pokušavaju doći do Evropske unije. Ako pogledamo ovaj izazov, koliko god je situacija promijenjena zatvaranjem balkanske rute, čak i dok su ceste bile otvorene, Bosna i Hercegovina nije baš bila pod utjecajem krize, tako da mislim da izazov za Bosnu i Hercegovinu se sastoji u tome da će se sigurno priliv izbjeglica nastaviti i da će ona možda odlučiti da promijene svoju rutu od Slovenije, od Hrvatske, Srbije, Slovenije preko Bosne i Hercegovine. Po vašem mišljenju, zašto su izbjeglice, tako da kažem, zaobišle Bosnu i Hercegovinu? I think that at that time they were looking for the safest, najsigurniji, najbrži i najjeftiniji način da dođu do Evrope. A to ta ruta je prolazila preko Makedonije i Srbije. Dolazak kroz Bosnu i Hercegovinu bi značio prolazak kroz Albaniju, to je jako težak teren, morate proći kroz tri države, preći tri granice i mislim da je to bilo jednostavno ta odluka bila jednostavna odluka koja se zasnivala na efikasnosti. Jer u to vrijeme su ljudi napuštali Tursku, željeli su doći do Evropske unije na najefikasniji, jeftiniji način. A dolazak u Bosnu i Hercegovini značio bi gubitak dodatnog vremena. A u vrijeme dok su granice bile otvorene, prolazak do Evropske unije nije bio takav problem. Kako ocjenjujete reakciju i politiku vlasti u Bosni i Hercegovini kada je u generalno pitanje oblast migracija i azila? Ja mislim da općenito gledajući mjere koje se poduzimaju za upravljanje migracija i za pitanje azila, Bosna i Hercegovina ima neke elemente koji su jako dobri, jako ohrabrujući. Imate sistem za koordinaciju između različitih ministarstava koje postoje već nekoliko godina. Ja smatram da je taj, ja vjerujem da je to jedinstven slučaj u Evropi, u regiji. Imate agencije koje su specijalizirane, imate agenciju za poslove sa strancima, imate u Ministarstvu sigurnosti odjel za migracije. Dakle, postoje neke specifičnosti Bosne i Hercegovine koje su jako dobre u smislu migracije. A kada govorimo o upravljanju krizom, mislim da reakcija bi trebala da bude da se radi na nekakvom slučaju, nekakvom scenariju za hitne slučajeve. Ukoliko se promijeni ruta, kako će se reagovati. I mislim da je to bio dobar potez. Kada radite te planove za hitne slučajeve, nikad ne znate da li će se situacija odvijati onako kako vi predviđate. Ja sam sarađivao sa vašim ministarstvom sigurnosti na izradi ovog plana. I kada god radite plan unaprijed, kada razmišljate o tome šta će se desiti, to me navodi na mišljenje
mišljenje da bi reakcija Bosne i Hercegovine vjerojatno bila bolja nego reakcija drugih zemalja u regiji. Gospodine Roko, kakav je migrantski profil Bosne i Hercegovine? At the moment, certainly, Bosnia and Herzegovina trenutno is not Bosna i Hercegovina nije zemlja destinacija za migrante. Ekonomski migranti uglavnom idu tamo gdje mogu pronaći posao, tako da oni uglavnom ciljaju na nekoliko zemalja u Evropskoj uniji, kao što je Njemačka. I iz te tačke gledišta mislim da osim Crne Gore, gdje sezonski radnici pokušavaju doći do posla, a nema nikakve atraktivnosti za migrante da dođu ovdje. Ono što je veliki izazov za Bosnu i Hercegovinu jeste činjenica da će se ljudi krijumčariti kroz Bosnu i Hercegovinu da dođu do Evropske unije. Sa zatvaranjem zapadno-balkanske rute, ta mreža se smanjila. Mi i dalje imamo ljude koji pokušavaju ilegalno preći granicu. Ali ako se vratimo ponovo na ono što sam ranije rekao, dakle, kada su rute otvorene, vi birate najbrži, najjednostavniji, najjeftiniji način. A sada, kada su zatvorenim rutama, vi tražite najefikasniju kriminalnu rutu. Ako ta ruta prolazi kroz Bosnu i Hercegovinu, vi ćete prolaziti kroz Bosnu i Hercegovinu. Dakle, to jeste trenutno profil migranata. To su uglavnom migranti koji pokušavaju da se prokrijumčare kroz Bosnu i Hercegovinu. S druge strane, Bosna i Hercegovina ima zakone za nešto što više nije hitni slučaj, nego regularna procedura. A ako pogledamo brojke ljudi koji dolaze i traže azil u Bosni i Hercegovini, to je jako mali broj, manje od 100 osoba godišnje. Tako da s te strane, ja mislim da je Bosna i Hercegovina dobro opremljena da se nosi sa ovim problemom. Nedavno je urađena revizija zakona o azilu, mada naravno tu i dalje postoji nekoliko izazova. Znači li to da ne spadamo u te neke visokorizične emigrantske zemlje? Ja bih rekao da u trenutnoj situaciji ne. Ali niko nije mogao ni prije 2 godine postaviti da će dnevno 10.000 izbjeglica prolaziti kroz zemlje Balkana. Situacija se na ovom polju jako brzo mijenja. Ja mislim, Bosna i Hercegovina, dakle, ono što mi smatramo da će se dešavati zasigurno jeste sigurno nešto što će biti potpuno drugačije od onoga što smo vidjeli u prošlosti. Mislim da više nećemo viđati 10.000 ljudi dnevno kako prolaze granicu. Biće tu nekakvih reakcija na sporazum Evropske unije i Turske, bit će nekih reakcija u Grčkoj na ovu situaciju, tako da sigurno u Bosni i Hercegovini možemo očekivati, moramo obratiti pažnju na fenomen krijumčarenja i naravno moramo učiniti sve što možemo da oni koji dolaze, kojima treba pomoć i zaštita, da dobiju zaštitu. Balkanska izbjeglička ruta je zatvorena. To ste malo prije malo i spomenuli, dotakli se toga. Sad, kako biste ocijenili reakciju tih vlasti zemalja Balkana tokom izbjegličke krize? Bile su različite od zemlje do zemlje? Yes. I think that generally speaking, mislim, you know, općenito govoreći, upravljanje krizom nema samo jedno rješenje. To rješenje se sastoji od različitih elemenata nečega što zovemo upravljanje migracijama. Čista policijska reakcija koju smo vidjeli u nekim zemljama nije pravo rješenje, jer to vam omogućava da riješite možda 20% problema. Mora postojati kombinacija policijske akcije i humanitarne pomoći. Morate biti u stanju da ljudima pružite azil ukoliko im je potrebna zaštita. Morate zatvoriti kriminalce, morate poslati nazad ljude koji nemaju pravo
na ostanak u Bosni i Hercegovini, a ljudima koji imaju pravo da prođu kroz zemlju i idu dalje, morate dozvoliti da idu dalje. Mislim da su neke zemlje počinile nekoliko grešaka, a to se desilo kada ovaj balans nije održan. Ako mislite da možete zaustaviti priliv migranata čisto samo policijskom reakcijom, mislim da imate jako puno primjera iz cijelog svijeta da to nije moguće. Čista policijska reakcija nije efikasna dugoročno. Možda je to tako izgledalo zato što se te zemlje, ne samo zemlje, nego generalno vlade nisu imale prilike susresti sa ovakvom situacijom, pogotovo tolikim brojem priliva izbjeglica, jer ovako nešto se nikad maltene nije desilo, jel? U ovom obimu. Na iskustvo. Yes, I think that that is da, one, mislim one da to element. Jeste jedan and element. On top of that element, a osim tog elementa postoji i problem u tome što su neke od ovih zemalja bile same. Kada ste sami, reagujete onako kako mislite da je najbolje, a najlakše je reagovati kroz policiju, jer svi znaju kako kontrolisati policiju. Možda smo trebali pokazati više solidarnosti unutar i izvan Evropske unije i možda smo trebali više pokušati da pomognemo jedni drugima, jer ja imam osjećaj da su neke reakcije bile izazvane time što zemlje nisu znale kako da reaguju, nisu znale šta da rade, ne samo zbog finansiranja, nego i zbog donošenja određenih odluka. Stavimo policiju i reakciju policije, je li sad na stranu. Je li to podizanje ograda, zidova, reakcije generalno zemalja Evropske unije na neki način i koliko unazadilo ideju jedinstvene Evrope? Ja ovo mogu odgovoriti kao građanin Evropske unije. Ja svakako mislim da ova vrsta reakcija nas je naučila jednu lekciju, nas kao građana Evropske unije, naučila nas je da je potrebno više solidarnosti. Ja ne mogu vjerovati kao građanin Evrope da Evropa ne može sebi priuštiti da pruži zaštitu 3 miliona ljudi. Kao građanin Evrope vrlo sam razočaran. A s druge strane, kao građanin Italije, mogu vam reći, Lampedusa i kriza na Lampeduzi je počela prije 10 godina. Kriza o kojoj govorimo u cijeloj Evropi sada počela je prije 10 godina. Možda da je to bio zajednički podijeljeni problem svih zemalja, ne bismo se suočili sa onim s čime smo se suočili sada. Mislim da nam je u Evropi potrebno puno više solidarnosti. Nedavno ste boravili u Grčkoj. Možete li našim gledaocima, evo, iz prve ruke preneti utiske kako trenutno izgledaju ti izbjeglički kampovi u ovoj zemlji, u kakvim uslovima žive izbjeglice? I think that you know Greece went through Grčka je prošla kroz period od nekoliko mjeseci gdje ljudi nisu željeli ostati u Grčkoj, samo su prolazili kroz zemlju. Taj problem je posebno bio izražen na otocima gdje su ljudi pristizali, bilo im je potrebna pomoć, ali svi su onda, sad te izbjeglice su onda išle dalje. Sada sa zatvaranjem Balkanske rute problem je taj što ljudi ostaju, govorimo o 50-60 hiljada izbjeglica. Vlada radi puno, pokušava organizovati kampove. Sad trenutno oni pokušavaju da uspostave nekakav zajednički standard za sve kampove. Postoje kampovi koji su jako dobro organizovani, postoje kampovi kojima je potrebno još puno podrške. To je još uvijek rad u progresu, ali općenito govoreći, osnovni
da podrška je tu. Sada je potrebno poboljšati tu pomoć koja se pruža izbjeglicama i ja mislim da grčka vlada troši jako puno resursa, a ima jako puno podrške iz Evropske unije, ali ovo nije nešto što će biti završeno brzo. Problem će se nastaviti u narednim godinama. Jesu li ti ljudi odlučili da ostanu u Grčkoj ili su oni samo tu čekajući tranzitnu mogućnost, dakle da izađu, da idu dalje? Mislim, trenutno postoji općenito raspoloženje izbjeglica koje čekaju i pokušavaju ih shvatiti šta se dešava. Sporazum Evropske unije i Turske pruža mogućnost relokacije u Evropsku uniju. Postoje neke mjere za povratak u Tursku. I trenutno mislim da neki migranti čekaju da vide da li će biti moguće za njih da nastave kretanje prema Evropskoj uniji. Prema Evropskoj uniji, jer neke evropske zemlje će to dozvoliti. Mnogi traže azil u Grčkoj i ti zahtjevi su trenutno u proceduri. Mislim, u naredna 2 do 3 mjeseca imat ćemo i dalje situaciju gdje izbjeglice čekaju da vide šta će se desiti sa njihovim zahtjevom za azil, za zahtjevom za relokaciju u Evropsku uniju, a nakon toga ćemo vidjeti neke promjene. Zaustavljanje sukoba zaustavit će i priliv izbjeglica. E sad, kako zaustaviti priliv ekonomskih migranata? Kao što sam već rekao, ovo mora biti dio rješenja. Pravila moraju biti jasna. Ono što je bio problem koji smo imali sa otvorenim koridorom kroz Zapadni Balkan, jeste to da svako je mogao proći. Moramo vratiti pravila koja su postojala. Ukoliko vam je potrebna zaštita, Evropska unija je tu spremna da vam pruži zaštitu ili Bosna i Hercegovina je tu spremna da vam pruži zaštitu. Međutim, ako tražite posao, postoje određena pravila koja morate ispoštovati. Ne možete se samo pojaviti na granici i tražiti posao. Međutim, problem je što u zemljama koje primaju izbjeglice postoji zapravo premalo mogućnosti da im se pruži posao i zaštita. I ono, dakle, mogućnosti koje se nude migrantima su vrlo ograničene, vrlo birokratske. Važno je da ne olakšavamo ljudima. Moramo im pružiti puno više jasnih informacija o tome kakva su pravila. I onda će biti puno lakše regulisati priliv ekonomskih migranata. Činjenica je da cijeli kontinent Evrope je stariji. Naša populacija je starija i starija. Nama će biti potrebne migrantske politike. Međutim, vidite šta se desilo u nekim evropskim zemljama na prošlim izborima. Migracija je postala jedan od elemenata kojeg zavisi da li će političari biti izabrani ili ne. I to jako otežava Evropskoj uniji promociju određenih pravila vezanih za migracije i zapošljavanje. Gospodine Roko, hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme. Bili gost Dnevnika. Thank you. Hvala lijepo. Hvala vam. Sport i vrijeme za kraj, poštovani gledalci. Hvala na pažnji i doviđenja. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine je osvajač Kirin Kupa. Izabranici selektora Baždarevića su u finalnoj utakmici savladali reprezentaciju Japana rezultatom 2-1. Oba gola za našu selekciju postigao je Milan Đurić. Podmlađena reprezentacija ispraćena u Japan bez nekih velikih očekivanja, a više se pričalo o igračima koji nisu otputovali u zemlju izlazećeg sunca, nego u utakmicama koje su bile pred mladim zmajevima. Kao i nad svima, Đurić, Medunjanin, Šunjić, Hasagić i ostali iz Japana donose pehar namijenjen pobjedniku Kirin Kupa.
U finalnoj utakmici gledali smo izuzetno kvalitetan fudbal. Bilo je prilika na obje strane, a gledaoci su mogli uživati. Izabranici Vahida Halilhodžića su prvi stigli do prednosti. Igrao se 28. minut kada je Usami dobro prošao po lijevoj strani, uputio povratni pas, a Kiyotake spretno reagovao. To je bilo 1-0 za Japan. Nije Zmajevima trebalo mnogo vremena da stignu do poravnanja. Već u narednom napadu Hodžić dobro reaguje na jednu dubinsku loptu, golman domaćih kratko odbija, a na pravom mjestu je Đurić koji vraća stvari na početak. Do kraja poluvremena izdvajamo odlično izveden slobodni udarac Medunjanina koji pogađa prečku. Tempo igre je značajno opao u drugom poluvremenu, ali je Japan bio nešto agilniji tim. U 65. minuti Baždarević je napravio prvu izmjenu i iz igre je izveo agilnog Duljevića, umjesto kojeg je ušao Stevanović. Fudbaler željezničara se nakon samo 10 sekundi provedenih na terenu odužio selektoru sjajnom asistencijom za Đurića, koji je precizno pogodio za 2-1 i donio vodstvo našoj selekciji. Do kraja utakmice Japanci su pokušavali poravnati rezultat, dok su naši fudbaleri u nekoliko navrata prijetili iz kontranapada. Promjene rezultata nije bilo, pa je Bosna i Hercegovina proslavila osvajanje turnira u Japanu. Rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine je sinoć u Mostaru u prijateljskoj utakmici savladala Crnu Goru rezultatom 31-30. Izabranici Dragana Markovića vrše posljednje pripreme za baraž sa Švedskom, a sinoćnja utakmica ponudila je dva različita poluvremena. Crnogorci su u prvom dijelu bili bolji tim i na odmor su otišli sa prednošću od 16-12, da bi u nastavku naši rukometaši stigli do preokreta i pobjede. Utakmicu je obilježio Nikola Prce koji je pružio fantastičnu partiju i postigao čak 12 pogodaka. Burić je dodao 4, a Bečić, Panić i Karačić po 3. Sa druge strane Grbović je predvodio Crnogorce sa 6 pogodaka, dok je Vukičević dodao 4.